Lider pokreta samoopredeljenja Aljbin Kurti nije se danas odazvao na poziv predsjednika Kosova Hašima Tačija da dođe na konsultacije oko određivanja mandatara za sastav vlade. Kako je saopšteno iz samoopredeljenja, Kurti danas ne može da se sastane sa Tačijem pošto se nalazi van Prištine i uskoro će obavestiti predsjednika o mogućim danima i satima sastanka. Na jučerašnjoj konstitutivnoj sednici izabrano je predsjedništvo novog saziva Skupštine Kosova na čelu sa Glaukom Konjufcom iz pokreta samoopredeljenje, čime je otvoren put za formiranje nove vlade Kosova. Ustav nalaže da predsjednik Kosova nakon konsultacija sa političkim partijama u roku od 15 dana predloži kandidata za premijera. Taj kandidat zatim ima 15 dana od imenovanja da obezbedi većinu od bar 61 poslanika i predstavi sastav vlade Skupštini. Ukoliko vlada ne dobije većinu, predsjednik Kosova u roku od 10 dana imenuje drugog kandidata na osnovu iste procedure. Kosovski predsjednik Hašim Tači izjavio je da se Kosovo suočava s mnogim izazovima koji zahtevaju visok nivo odgovornosti i da svi izabrani predstavnici moraju da stave na stranu svoje političke interese i brzo rade na formiranju kosovskih institucija. Tači je na Facebooku čestitao poslanicima na konstituisanju Kosovske skupštine. Predsjednik Demokratskog saveza Kosova Isa Mustafa izjavio je da je njegova stranka iznenađena predlogom kandidata samoopredeljenja za predsjednika Kosovske skupštine i da niko iz njegove stranke to nije znao niti očekivao. Mustafa je u intervju za KTV rekao da će se zbog te odluke sada pregovori sa samoopredeljenjem vratiti na početak i dodao da će svi dosadašnji dogovori pasti u vodu, preneo je portal Kosovo Online. Naravno, treba postići novi dogovor o podjeli odgovornosti, međutim, postoji potreba za ponovnim razmatranjem vladinog programa. Sve je otvoreno, pa i mogućnost odlaska u opoziciju, kako bi je napravili veoma dobrom i uspešnom, istakao je Mustafa u emisiji Rubikon na KTV. Lider pokreta samoopredeljenja Aljbin Kurti tvrdi da je konstituisanjem Kosovske skupštine pokazan visok nivo parlamentarne demokratije i da izbor Glauka Konjufce za predsjednika nije iznenađenje. Ubeđen sam da smo ovim korakom pokazali neku vrstu civilizovanosti, jer za razliku od prethodnog zakonodavnog tela nismo blokirali sednicu i verujem da ćemo prevazići sve prepreke, rekao je Kurti, prenosi portal Kosovo Online. On je izrazio nadu da će njegova stranka sarađivati sa Demokratskim savezom Kosova. Zamenik predsjednika Demokratske partije Kosova, Enver Hodžaj, izjavio je da bi bez dogovora onih koji bi trebalo da čine vladajuću koaliciju, Kosovo moglo da uđe u složenu političku krizu. On je rekao da kolege koje su blokirale formiranje institucija kada je DPK pobedila na izborima, to rade i sada kada su oni pobedili na izborima. Oni koji imaju mandat da formiraju institucije komplikuju političku situaciju, rekao je Hodžaj. On je naglasio da među vladajućim partijama mora da postoji uzajamno poverenje. Zabrinut sam zbog faze u koju je Kosovo ušlo nakon događaja u Skupštini, jer nema jedinstva, a koalicioni partneri se međusobno iznenađuju akcijama i izjavama, rekao je Hodžaj. Kancelarija Evropske unije na Kosovu čestitala je izbor Glauka Konjufce iz samoopredeljenja za predsjedavajućeg parlamenta i pozvala na formiranje nove vlade i institucija što je moguće pre, prenosi Ljajmi. Kancelarija u saopštenju navodi da bi formiranje novih institucija pomoglo Kosovu da napreduje u ekonomskom i socijalnom smislu. Kancelarija Evropske unije izrazila je spremnost za saradnju sa novim vlastima na Kosovu. U ponedjeljak 30. decembra u specijalnom tužilaštvu u Prištini biće saslušano šestoro Srba koji su sumnjičeni za ubistvo Olivera Ivanovića, među kojima je i njegova bivša sekretarica Silvana Arsović. Zapaženo je puno nelogičnosti u istražnim radnjama koje su vođene 23 meseca, saopštila je građanska inicijativa SDP. Inicijativa je upitala međunarodne predstavnike na Kosovu i Metohiji zašto se osumnjičenim Srbima sudi u Prištini ispred sudskog veća koga čine albanski predstavnici bez jednog srpskog člana u veću. Zašto su braniocima osumnjičenih Srba sudski spisi dostavljeni na albanskom jeziku i na kompjuterskom disku koji nisu mogli da otvore? Jedino su na oba jezika dobili sažetu optužnicu i poziv za ročište, navodi se u saopštenju. Visoki krivični sud u Istanbulu osudio je Kahramana Demireza, koji je deportovan sa Kosova u martu 2018. na 8 godina i mjesec dana zatvora, piše Gazeta Ekspres.
Demirez je osuđen zbog učešća u organizovanoj terorističkoj grupi, dok je on takvu optužbu odbacio, javlja turska agencija Anadolia. Demirez je jedna od šest osoba koje su uhapšene na Kosovu i deportovane preko Prištinskog aerodroma u saradnji sa Turskom državnom obaveštajnom službom. Umereno do potpuno oblačno, mestimično sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Najniža temperatura od -3 do 4, a najviša od 4 do 9 stepeni.